pitanju je znači međunarodni projekat koji nosi naziv unapređenje poslovne klime u Srbiji. To je projekat koji je nastao u saradnji sa Republičkim geodetskim zavodom, Švedskom agencijom za katastar nepokretnosti i Švedskom agencijom za razvoj i saradnju, to je SIDA. Koji je cilj u stvari projekta? To je ono što je u stvari glavno. Cilj je u stvari izgradnja nacionalnog registra investicijalnih lokacija koji podrazumeva pravljenje jednog registra na nacionalnom nivou i ujedno podizanje kapaciteta lokalnih samouprava. Projekat je krenuo ove godine, 2019. Sama realizacija trajaće dve godine i na kraju tog projekta ja se nadam da će Srbija imati investicione lokacije na digitalnoj platformi. Trenutno u ovom projektu je 11 jedinica lokalnih samouprava. Cilj je znači da oni svoje investicione lokacije prikažu na digitalnoj platformi kako bi investitor mogao na najlakši i najbolji način da dođe do lokacija putem interneta, putem te digitalne platforme, a onda da stupi u kontakt sa lokalnim jedinicama i da se dogovori o daljoj budućoj saradnji. Pa trenutno to je početna faza ovog projekta i mi sada obilazimo svih 11 jedinica lokalne samouprave i u saradnji sa njima tražimo model po kome ćemo i napraviti šta je to što investitoru je najznačajnije. Počev od toga kako je lokacija, koja je površina lokacije, zatim koja je namena te lokacije, kakvi su pravno-imovinski odnose, znači da li je sve jedan kroz jedan, a onda ostale neke atributi, ostale neki podaci, to je sad što analiziramo sa ostalim jedinicama lokalne samouprave, pa ćemo doći do nekog zajedničkog modela. Pa ja moram priznati da ono što smo primetili, postoji velika motivisanost svih lokalnih samouprava da izgrade ovako jednu zajedničku i digitalnu platformu. Ono što ne budu oni mogli, pomoći ćemo mi, pomoći će tu eksperti iz Švedske, zato smo mi jedan zajednički tim. Ja ne volim da kažem postoji tim u lokalnoj samoupravi, postoji tim u Beogradu, postoji tim u Švedskoj. Mi smo jedan zajednički tim i zajednički ćemo to da iznesemo. Tako da, to što ja volim da kažem, trenutno Srbija gleda u ovih 11 jedinica lokalne samouprave, kako se oni budu pokazali, ja sam sada u svim razgovorima, postoji velika motivisanost da se iznese ovaj projekat, tako da očekujem da će cela Srbija da ima ove investicione lokacije na digitalnoj platformi. Postojao je jedan, tako reći, konkurs, jel? I dosta se opština javilo da učestvuje u ovome, međutim, postojali su neki uslovi po čemu ćemo izabrati. Prvi od uslova je bila geografska rasprostranjenost, da ne bude sve na severu zemlje, da ne bude sve na jugu, istoku ili zapadu. Znači, postojala je ta geografska rasprostranjenost, to je prvi kriterijum bio. Drugi kriterijum je tehnička opremljenost jedinica lokalne samouprave. I treći kriterijum podrazumeva razvijenost opštine. Tako da na osnovu ta tri kriterijuma napravili smo neku konstrukciju i napravili neku objektivnu sliku Srbije. Da ne bude samo razvijena opština, da ne bude nerazvijena, nego jedna objektivna slika Srbije.